Mlada Slavonka Nevija Bulut svoju je ljubav prema crtanju i modi spojila u zanimljiv hobi. Studentica sam 3. godine na Tekstilno-tehnološkom fakultetu, smjer odjevno inženjerstvo. A moj smjer nije toliko baziran na modu i na crtanje, što je zanimljivo jer u slobodno vrijeme crtam i bavim se tako kreativnim stvarima, volim gledati filmove, čitati i tako. U slobodno vrijeme ukrašava platnene vrećice koje su postale popularni modni dodatak. Ja sam išla u srednju školu primijenjene umjetnosti i dizajna u Osijeku, gdje sam zapravo naučila tehnike i oduvijek me zanimalo crtanje. Voljela sam nositi te torbe i taman kad sam bila u srednjoj, te torbe su bile sve aktualnije, sve više je bila ekološka osviještenost i slično, ali torbe zapravo nismo mogli kupiti nekakve koji će modno ići uz kombinacije i slično, nego samo možemo kupiti platnene torbe koje reklamiraju dućan iz kojeg smo je kupili. I ja sam jedan dan radila jedan rad koji je bio totalno nevezan uz torbe, slikala sam nešto na šperploči i kad sam ja završila taj kao mali portret, zapravo mi se rodila želja da ga stavim na torbu ili na tako nekakav odjevni detalj. Prvo sam radila par torbi za sebe, pa za neke tako prijateljice, za poklone, za mamu i slično. I onda sam napravila par torbi jednoj poznanici za njezin salon, nešto na temu kao ljepote salona. I to sam zapravo prvo krenula objavljivati na Instagram i ljudima se to svidjelo, počeli su mi se javljati sa nekim njihovim idejama i tako je to krenulo zapravo. Njezin zaštitni znak su ovi jednostavni portreti žene, ali eksperimentira i s drugim oblicima i skicama. Prvo mi je bila ideja da radim samo svoj dizajn, znači te kao nekakve damice, te portrete i slično. I onda sam napravila zapravo jednoj djevojci za poklon sliku njezinog psa i ona se oduševila i bila je predobra reakcija i onda sam tako dobila puno upita od ljudi za njihove ljubimce, što mi je simpatično, uvijek su onako slatke reakcije. Ali zapravo na torbe stavim sve što mi dođe na pamet zapravo. Najčešće koristim markere za tekstil, ali osim markera koristim i boje za tekstil i još na nekim torbama vezam nekakve detalje s koncem. Ovaj hobi trenutačno doživljava kao svojevrsni praktični rad, a vjerujemo da će talent i trud koji ulaže u svoje radove biti prepoznat, te da će pridonijeti popularnosti njezinih posebnih platnenih vrećica.